أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Bismillahirrahmanirrahim. Hazreti Halifatul Mesih peti da Allah bude njegov pomagač je rekao: detalji o Benu Kurejza sam spominjao, detalje. Dalje detalji u vezi ovoga su sljedeći. U vezi muslimana koji su ubijeni u toku ove borbe, dvojica su spomenuti: Halad bin Suwaid i Hazreti Munzir bin Muhammed. Postoje razni hadisi u vezi znači broja Jevreja koji su bili ubijeni. Ibn Ishak govori da ih je bilo 600, dok drugi hadis prenosi da je bilo ih 700. Suhejli spominje da ih je bilo 800 do 900. Imam Tirmizi i Imam Nisai govore da ih je bilo oko 400. Ibn Isad kaže da ih je bilo oko 600 do 700. Hazreti Mirza Bešir Ahmed Sahib kroz svoje istraživanje i iz historijskih znači detalja kaže da je bilo oko 400 kojima je znači presudu iznio Hazreti Sad radijallahu anhu. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je naredio ashabima da ih ukopaju. Protivnici islama često ovo koriste protiv islama, znači i govore da je islam vrlo okrutan. Kako god, kada znači pregledamo sve činjenice i dokaze i prema autentičnim historijskim dokazima, znači ovo je oko 400 i to samo onih koji su znači bili borci. I zbog ovog razloga je bilo da su svi bili ukopani na istom mjesto, u istom rovu. Sejid Waka Saheb, on je Ahmedi učenjak, je ovo istražio detaljno i pokazao je znači mnoge detalje u knjizi Resuli Akram. On govori u vezi znači broja ljudi koji su bili ubijeni od Benu Kurejza i zaista racionalno dokazuje ovo. Prvo kaže i prvo on govori u vezi detalja da li to bio hadis ili historijski znači povijest, da treba dobro da se to prouči zbog toga što nekada ljudi preuveličavaju stvari i da jednostavno slijepo prihvatimo sve hadise nije u redu. Prema tome da je od 600 do 900 ljudi bilo ubijeno, uključujući žene i djecu, i reći da je toliki broj znači ljudi, kad bi bilo i 500 svezano i dovedeno u Medinu i da su bili znači zbrinuti u 2 kuće i da im se hrana i voda znači priuštila, a muslimani su znači bili bez vode i hrane, je vrlo znači nerealno. Drugo, praviti znači
brinuti se o tolikom broju ljudi, na primjer za prirodne njihove ponude, kao prirodne te prohtjeve, je vrlo teško. I to da sve se pripremi za 600 ljudi i da su 2-3 ashaba to znači bili u dužnost njihova, kao Hazreti Ali i još nekoliko ashaba da ih znači oni egzekutiraju, je vrlo teško i zamisliti, i to u toku noći, i pripremiti te robove, i da to ashabi nisu nikad ni spominjali taj incident. I također u Sahih Buhariju i Sahih Muslimu ti brojevi se ne spominju. Ovo nam dalje daje znači da trebamo da dobro istražimo ovaj događaj i da znači istražimo da li je ovo zaista bilo preuveličavanje ovog događaja. On dalje piše, poslije je znači u istoriji dodavani ovi detalji da bi se muslimani i poslanik sallallahu alejhi ve sellem prikazali kao neki nasilnici. U Sahih Buhariju se kaže u vezi Hazreti Sadove odluke ili presude Tuktel al-Mukatila da ti borci trebaju da budu ubijeni. Sada svi historičari, mnogi su to interpretirali kao da svi muškarci koji su bili u stanju da se bore da budu ubijeni. Znači, oni su ovaj termin borci proširili da na svakog odraslog čovjeka. I oni su također dodali da su ljudi pregledali da li su ti ljudi spremni ili punoljetni da se mogu boriti, i tako su povećali ove brojeve. Znači preuveličavali ih. S druge strane, oni koji su rekli za manje brojeve, oni su znači ograničili termin boraca, i to jeste jedino ti ljudi koji su aktivno bili i učestvovali u toj borbi. I prema istraživanju ovo je bilo znači otprilike 20 ljudi ili manje prema istraživanju. I to je zaista gdje razum se spaja sa onim što se desilo. Ovo je njegovo znači od ovog učenjaka znači njegovo sopstveno istraživanje. I ovo nam daje znači početak zaista da se istraži ovaj događaj. Hazret Mirza Bashir Ahmed Saheb radijallahu anhu je rekao u vezi znači ovih optužbi nemuslimanskih historičara u vezi ovoga, to jest u vezi Jevreja koji su bili ubijeni iz Benu Kureiza. On piše u vezi ovoga, u vezi Benu Kureiza, mnogi nemuslimanski historičari su znači optužili poslanika sallallahu alejhi ve sellem na vrlo loš način u vezi znači kazne smrti koja je bila data 400 ili manje Jevreja. Oni su Bože sačuvaj okarakterisali poslanika sallallahu alejhi ve sellem kao da je on bio željan krvoprolića. Ovo je zaista totalno bazirano na njihovoj mržnji prema religiji islamu. Što se tiče religije islama i znači poslanika sallallahu alejhi ve sellem, oni ne mogu nikako da ovo sebi priušte i da jednostavno dokažu ovo. I muslimani su također influencirani od strane ovih nemuslimanskih historičara u vezi ovoga. Prvo kaže u vezi
presude za Benu Kureza, koju oni govore da je to bila okrutna presuda, što je Hazreti Sad znači presudio, a ne poslanik sallallahu alejhi ve sellem. Kada dokazujemo da ovo poslanik sallallahu alejhi ve sellem prvo nije presudio, onda ne može se on optuživati za ovo. Prvo ova presuda nije bila okrutna ili znači nasilnička. Detalji u vezi ovoga su spomenuti zašto se ova presuda donijela. A onda treće, u vezi onoga što je Hazreti Sad tražio od oba dvije strane, od poslanika sallallahu alejhi ve sellem i Jevreja, da pristanu na njegovu presudu, onda poslanik sallallahu alejhi ve sellem nije mogao ništa da promijeni. 4. Kada su ovu presudu kriminalci, znači ti koji protiv je ova presuda iznešena, prihvatili, onda kako da drugi mogu da nešto drugo kažu. Znači imamo dokaz od Huyej bin Ahtaba koji je izgovorio riječi kada je trebao da bude znači ubijen, da je ovo presuda od Allaha dželešanuhu i onda poslanik sallallahu alejhi ve sellem nije mogao da se miješa u tu odluku. Poslije znači Hazreti Sadove presude, jedinu stvar koju je poslanik sallallahu alejhi ve sellem uradio da se to izvrši prema presudi. I samo možemo reći da na način na koji je poslanik sallallahu alejhi ve sellem posle toga postupio, da je postupljeno na vrlo milostiv način. Kao na primjer, dok su čekali svoju presudu, poslanik sallallahu alejhi ve sellem se pobrinuo za njihovu znači opskrbu. Drugo, na način na koji je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao kada je jedan znači kriminalac doveden da se izvrši smrtna kazna, drugi ne treba da to znači gleda. Historija nam govori da se to radilo na drugačiji način. Treće, poslanik sallallahu alejhi ve sellem je uvijek prihvatao znači oni koji su molili da im se život znači spasi, prihvatao je te molbe. Ne samo da bi znači sačuvao od njihove živote ti koji su tražili da im se pokaže, već bi puštao njihovu znači porodicu i davao im nazad njihovu imovinu. I ovo je znači najveća milost koja se može ljudima koji su uradili kriminal pokazati. Ne samo da je istina da se apsolutno ništa ne može pripisati negativno poslaniku sallallahu alejhi ve sellem u vezi ovog slučaja Kureza. Ovo je zaista čisti dokaz njegove milosti i njegovog karaktera sallallahu alejhi ve sellem. Onda u vezi ovoga mi zaista stojimo iza toga da nije uopšte neka okrutnost se pokazala prema tim ljudima. To je zaista bilo prema zakonu i prema presudi izvršeno. Prvo moramo razmotriti njihov zločin koji su uradili i pod kojom situacijom su to uradili. Kada je poslanik sallallahu alejhi ve sellem došao u Medinu, 3 jevrejska plemena su bila tu: Benu Keneka, Benu Nazir i Benu Kureza. Prvu stvar koju je poslanik sallallahu alejhi ve sellem po svom dolasku uradio jeste pozvao njihove poglavice i uspostavio ugovor mira s njima. I to je bilo da će muslimani i Jevreji živjeti zajedno u miru i da neće znači biti znači dio sklopa s njihovim neprijateljima, da li to bili muslimanski neprijatelji ili jevrejski neprijatelji. I ako bilo ko napadne Medinu izvan znači Medine, neko plemena, da će oni svi zajedno stajati jedni uz druge i braniti jedni druge. I onda bilo ko izda taj ugovor mira, onda će da bude neka vrsta kazne. I da će sve to da bude predstavljeno ispred poslanika sallallahu alejhi ve sellem. I da će se ići prema tom ugovoru. Kako god, da će ta presuda biti prema praksi njihove religije. Ovo je vrlo važan detalj ovog ugovora.
Iako je tu bio muslimanska vlada uspostavljena, znači opet presuda će biti prema onome što oni praktikuju, znači prema njihovom religijskom zakonu. Kako su Jevreji znači se postavili prema ovom ugovoru? Prvo, Benu Kanka je prekršila. Imali su rat protiv muslimana. Oni su znači uvijek ismijavali i napadali muslimanske žene. Onda nisu poštovali poziciju poslanika sallallahu alejhi ve sellem prema zakonu Medine koji su i oni potpisali. Kako god, kada su bili znači pobjeđeni od strane muslimana, poslanik sallallahu alejhi ve sellem im je oprostio i njima je bilo naređeno da se isele iz Medine zbog prekršaja ugovora i da žive negdje drugo, tako da mir u Medini bude sačuvan. I Benu Kanka su otišli sa svojim bogatstvom, svojim porodicama, djecom, ženama i to je bila njihova kazna i presuda. I oni su se preselili negdje drugo. Kako god druga dva jevrejska plemena nisu naučili pouku iz ovoga i onda iz te mržnje pleme Benu Nazir Ka'b bin Ashraf je prekinuo znači njihov poglavica ugovor mira i počeo je znači da huška Kurejšije i druga arapska plemena nagovara na mržnju protiv i opoziciju protiv muslimana. On je znači zvijeri iz Arabije, to je on uradio i znači insistirao da oni idu protiv poslanika sallallahu alejhi ve sellem. I toliko je pisao vulgarne i provokativne pjesme protiv muslimana. Časne muslimanke je spominjao po njihovim imenima u tim odvratnim pjesmama. I onda je također pokušao da izvrši atentat nad poslanikom sallallahu alejhi ve sellem. Kada je presudu poslanik sallallahu alejhi ve sellem donio protiv njega i kada je bio ubijen, njegovo pleme se onda otvoreno okrenulo prema muslimanima i od tog dana Benu Nazir je tada prekršio znači totalno ugovor mira i krenuo protiv muslimana i onda oni su isplanirali atentat na poslanika sallallahu alejhi ve sellem i na bilo koji način oni su željeli da ga likvidiraju. Iako su kad su ušli u ugovor mira potpisali to da kogod to prekrši bit će kažnjen, oni su to uradili. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je dobio vijesti u vezi njihovog plana i onda ih je upozorio i pozvao ih je sebi. Njihov odgovor je bio znači da su spremni da se bore protiv muslimana. U ovom ratu Benu Kurejza su također pomagali Benu Nazir. Kako god kada su Benu Nazir bili pobjeđeni i dobro trebamo da zapamtimo da su Benu Kurejza bili njihovi pomoćnici i oni su tu prekršili svoj ugovor mira, ali poslanik sallallahu alejhi ve sellem im je oprostio, znači Benu Kurejza. Iako su oni znači pomagali Benu Nazir. I također Benu Nazir je bio, data im je presuda da se isele iz Medine. Nije im bilo dozvoljeno da svoje oružje nose, ali im je bilo dozvoljeno da idu. Ali Benu Nazir je onda okrenuo cijelu Arabiju protiv muslimana na vrlo okrutan način i oni su znači pozvali sve arapska plemena da ne zastanu dok islam ne bude totalno znači iskorijenjen. Onda kako je Benu Kurejza treće pleme se ponašalo? Pleme kojem je poslanik sallallahu alejhi ve sellem oprostio, prekršaj prvi, i također prema kojima se odnosio na najbolji način. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem se znači prema njima ponio s milošću. Prije dolaska poslanika sallallahu alejhi ve sellem
Benu Kureza je smatrano kao najmanje, ne najmanje, u statusu, najnižeg statusa pleme. Znači nisu imali iste prava kao Benu Nazir. Na primjer, ako bi neko iz Benu Kureza ubio nekoga iz Benu Nazir, prema tom statusu inferiornosti, ta osoba iz Benu Kureza bi bila ubijena. Ali ako bi suprotno iz Benu Nazir neko ubio iz Benu Kureza, ta osoba ne bi izgubila život, već bi platila krvnu otplatu. Ali poslanik sallallahu alejhi ve sellem im je tad dao ista prava prema drugim, znači pravima drugih ljudi koji su tu živjeli. Kako god, oni su i dalje bili izdajnici i to u najtežem, znači vremenu, težeg vremena muslimani nisu prošli kroz to. Znači oni nisu naučili ništa iz događaja Benu Kanka i Benu Nazir. Kada je vrijeme došlo, šta su oni radili? Oni su zaboravili znači ugovor mira i sve te stvari koje im je poslanik sallallahu alejhi ve sellem dao i oni su znači i svoje tvrđave napali na muslimanske znači žene i djecu kada su znači 3000 muslimana bilo opkoljeno sa svake strane od 10 do 15.000 nevjernika. To je znači bilo toliko teško vrijeme za muslimane. U takvom znači vremenu oni su izdali muslimane i željeli da totalno unište islam i poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Znači prva stvar koju je poslanik sallallahu alejhi ve sellem želio da uradi dolaskom u Medinu jeste da učini Jevreje svojim prijateljskim narodom. Znači prvo moramo da razmislimo o tome kako je poslanik sallallahu alejhi ve sellem uspostavio ugovor mira i prijateljstva. Ali njihov odgovor je prvo bio da ga prihvate kao prijatelja i kao demokratskog vođu, ali ovo nije njihova izdaja bila samo izdaja, nego je bilo tolika podla znači stvar. I da je zaista njihov ovaj plan uspio koji su planirali, onda zaista i čast i postojanje i sve muslimansko bi nestalo. Benu Kureza nisu imali jedan zločin. Oni su bili znači krivci mnogih stvari, izdaje, znači lojalnosti, neprijateljstva, podlosti, pokušaja ubijstva. I znači i to su radili u najgorem stanju u kojem su muslimani ikada znači bili. I nikakav zakon ne bi mogao da ovakvoj izdaji i ovakvom načinu da se prema njima ponaša više naklonjeno. Šta su oni znači zaslužili? 3 presude ili kazne su mogle da budu ovdje predstavljene. Jedno, zatvor ili da budu pritvoreni u svojim kućama. Drugo, da ih istjeraju kao što je bila kazna Benu Kanka i Benu Nazir. Treća je bila znači smrtna kazna tim borcima i drugima znači pritvor u njihovim kućama. Onda koju su opciju tada u tom trenutku muslimani imali? Da drže svoje neprijatelje u istom gradu u pritvoru je jednostavno bilo nemoguće. Znači razlog tome jeste da sve njihove potrebe muslimani bi trebali da im pruže hranu, znači smještaj. To nije nešto bilo u tom vremenu nešto što su muslimani mogli da podnesu. U to vrijeme također nije bilo
formalnog sistema zatvora. Znači, njihova tradicija je tad bila, zatvorenici su bili razdijeljeni raznim ljudima. Znači, oni bi živjeli, slobodno se krećali i da im to priušte, to bi bila velika opasnost za muslimane. I ovo bi znači da im se ovo priušte spletke protiv muslimana i to za sve bi muslimani plaćali. Prije su se bar brinuli za sebe i onda bili neprijatelji, a sada muslimani koji nisu mogli da priušte sebi sve ove potrebe, trebali da se brinu o njima i oni da im uzvraćaju neprijateljstvo. Hazret Mirza Bešir Ahmed Sahib radijallahu anhu dalje piše: u ovim situacijama ja ne vjerujem da bilo koja osoba koja razumno razmišlja bi donijela ovakvu presudu da oni borave u Medini. Dalje piše: druga kazna bi bila da ih znači istjeraju iz Medine i u to vrijeme je to bila dobra presuda, znači istjerate i dalje od sebe i onda vam nisu odmah kao ali što se tiče Jevreja u tom uopšte je i dalje da im se presudi na taj način, opasnost od njih je bila i dalje ista. Onda bi im se znači dala prilika da prikupe još više neprijatelja protiv islama. Istorija dokazuje da Benu Kurejza je bila od svih jevrejskih plemena najviše neprijateljski znači nastrojena prema muslimanima. I znači istjerati ih iz Medine, to bi još višu opasnost muslimanima donijelo nego što su Benu Naziru radili. Razmislite da bi jedna nacija to uradila samoubistvo sebi, onda kako da krivimo muslimane zato što nisu željeli ovo da se desi. Znači ove dvije opcije uopšte nisu bile moguće jer bi donijelo, sami bi sebi donijeli znači samoubistvo. Iako je znači presuda sada bila vrlo ozbiljna i može se činiti i okrutna, to je bilo da se sačuva i bilo je radi te situacije u kojoj su bili muslimani. I nije bilo druga opcija. Mr. Margolies, koji je historičar i nije prijatelj znači islama, se je složio da odluka sada je bila odluka najbolja u toj situaciji i da nije bilo druge opcije. A Mr. Margolies piše u vezi ovoga da to situacija kroz najgoru koju je poslanik sallallahu alejhi ve sellem je prošao je bila od Benu Nazir koji ih je pustio. Oni su znači doveli toliko neprijatelja protiv muslimana. I onda on dalje piše da je on pustio Benu Kurejza da odu. On bi pustio novu znači grupu propagande protiv sebe. Ali oni koji su znači protiv sa neprijateljima se otvoreno pridružili iz Benu Kurejza protiv muslimana, nisu mogli dobiti dozvolu da odu. Pustiti ih je znači istjerati ih iz Medine nije bilo sigurno, a i ostaviti ih u Medini isto još gora opasnost je bila. Onda su morali znači biti ubijeni. Ovo je znači Mr. Margolies šta je on rekao. Hazret Mirza Bešir Ahmed radijallahu anhu piše: moramo razmotriti to da nisu bili samo pod ugovorom ili kao u prijateljskom sa poslanikom sallallahu alejhi ve sellem, to jest Benu Kurejza. Oni su ti bili koji su prihvatili znači vladu poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Kazna za pobunu je uvijek bila znači smrtna kazna. Ako znači pobunjenici ne dobiju oštru kaznu, onda vlada će da propadne. I pobunjenici tada zaista dobiju toliku snagu i jednostavno ne gledaju ni na šta.
U takvim situacijama dati pobunjenicima šansu jeste ići protiv onih koji žive u toj, znači svim tim državljanima tog mjesta, jednostavno protiv njih ići i njihovog mira i slobode. Svi civilizovane vlade su uvijek se oštro ponijele prema takvim ljudima. Da li to bili muškarci i žene, i uvijek im je se davala znači smrtna kazna za to i niko se nije bunio protiv toga. Onda presuda Sadova je bila totalno ispravna i to se odnosila na zaista potpunu pravdu. I opet to zato što je prihvatio poslanik sallallahu alejhi ve sellem da se neće pobuniti njegovoj presudi, onda znači on nije mogao ništa od toga da uradi. Ali također je za svaku neku ko je tražio oprost na individualnom, znači ne grupnom, dao im je znači oprost. Ali nije mogao da znači oprosti cijelom plemenu, jer je rekao da će da ide prema odluci Hazreti Sada. Ali kako god, oni nisu grupno željeli da traže oprost od poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Kako znači pobunjeni kada pustiš koji ne traži znači oprost. Onda još jedna važna tačka u vezi ovoga da trebamo da zapamtimo jeste, u tom prvom ugovoru je bilo ako neko prekrši da će se znači oni suditi im se prema njihovom religijskom zakonu. Historija dokazuje da kada bi god poslanik sallallahu alejhi ve sellem sudio ili neku presudu donosio, bilo je prema jevrejskom znači zakonu. Znači ako pogledamo u Tevrat i njihov zakon, ovu presudu koju su Jevreji dobili je tačno prema presudi koju nalaže Tevrat. Sad bin Muaz je to i uradio. Znači u Bibliji se spominje kada krenete da napadnete na grad, pružite tim ljudima mir, ako znači prihvate i otvore svoja vrata, ti ljudi će znači da budu vaši zarobljenici i radit će za vas. Ako odbace i ne žele da budu u miru s vama i žele da se bore protiv vas, okolite taj grad, kada vam Bog to da ih u vaše ruke, stavite na mač sve muškarce, a žene, djecu, životinje i sve ostalo u gradu, uzmite to za vas. Deuteronomy, poglavlje 20, stih 10 do 15. Ovo naređenje jevrejskog znači zakona nije samo na papiru napisano. Benu Israil je uvijek znači presuđivao ovako. Jevrejska znači presuda je uvijek bila na ovom principu. Onda još jedan primjer, riječi protiv Midjanajca, kao što je Bog naredio Musa, oni su ubili sve muškarce i kraljeve Midjana i navodi sve koji su bili tad ubijeni, i djeca Izraela su uzeli sve žene i njihovu djecu i ratni sav plijen i stoku i sve što su imali za sebe. I doveli su sve, donijeli Musau i Eleazaru da svešteniku u njihov kamp koji je blizu Jordana. Ovo je 31 poglavlje, stih 7 do 12 iz Tevrata. I Mesija iz Nazareta koji je bio od Benu Israil nikad nije dobio znači priliku da vlada, gdje možemo da vidimo na koji način bi on znači praktikovao ovo zakon. Postoje mnogi zapisi koje je on znači naveo i gdje možemo da vidimo znači
na koji način bi se on ponašao prema izdajnicima. I na način na koji se je obratio svojim neprijateljima. Isa alejhi selam kaže: ovi zločinci, kako možete da pobjegnete od znači džehennema ili pakla. Drugim riječima, o ljudi, vi ste znači dostojni da budete uništeni kao otrovne zmije, ali ja nemam moći da vas znači kaznim. Kako god, bojite se Boga i klonite se svojih zlih dijela zbog straha od znači kazne od pakla, od džehennema. I poslije kad su sljedbenici znači Isa alejhi selama postali glavni u svijetu, oni nisu znači mislili i kažnjavali su prema ovome druge, i možemo vidjeti na današnjici. Historija kršćanskih nacija je puna ovih primjera. I na kraju, iako presuda sada može biti gledana da je okrutna, uopšte nije bila bazirana na nepravdi. Način na koji su Jevreji znači svoje neprijateljstvo uradili, u kom stanju i kojoj situaciji u kojoj se muslimani nalazili, nije se mogao zaobići ova presuda. I ovo je bilo u kompletnom znači sklopu jevrejskog zakona. Onda prema prvom ugovoru mira i prijateljstva muslimani su znači sklopili to i morali su da to znači ispune prema religijskom znači zakonu. Kako god, ova presuda je bila od Sada bin Muaza, a ne poslanika sallallahu alejhi ve sellem. I ovo je znači nešto što spada na Sadovu odluku. Jedino što je poslanik sallallahu alejhi ve sellem imao sa ovom presudom jeste da se ispuni pod njegovom administracijom. I ovo je sve bilo spomenuto i da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem implementirao ovu presudu na najmilostiviji način i civilizovan način. I ovo služi da se odgovori kritičarima koji kritikuju islam. I kao rezultat toga neki muslimani su također influencirani od ove strane. I naša omladina također, koji nekada znači postavljaju pitanje zašto je Benu Kurejza ubijena. Neki govore da navode ovaj primjer Benu Kurejza i govore da jednostavno da je šta se dešava u Palestini kao da je opravdano. Ali situaciju kroz koju prolaze oni sada uopšte ne može se usporediti prema toj, i na način na koji oni osvetu rade i ubijaju djecu i žene. Muslimani su znači ti koji su odgovorni za ovo zabludno razmišljanje. Oni su uništili imidž islama da postignu svoje neke sopstvene ciljeve. Da im Allah dželešanu podari shvatanje i razumijevanje. Alhamdulillah, alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان
وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون واذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر